Nagrada Elektor nije samo potrebna, ona je zapravo nešto što hrvatska elektronička glazbena scena je jedini dio glazbene scene u našoj zemlji koji nema nikakav konkretan razrađeni sustav priznavanja nekome da je u tekućoj godini napravio nešto dobro. Sad, da li se tu radilo o autorima, izvođačima, DJ-evima, producentima, ne znam, da li se tu radilo o klubovima, o organizaciji evenata, o web portalima, potpuno je svejedno. Nismo imali do sada nešto što je u potpunosti onako kako smo zamislili, transparentno, čisto, objektivno i isto tako pod pokroviteljstvom krovnih organizacija muzičke industrije kod nas. Elektor je zapravo pod pokroviteljstvima Hrvatske glazbene unije i HDS-a.